formirana je baza podataka, odnosno aplikacija u koju svi rade, unose podatke svi na terenu. I tako da podaci ne mogu biti na dnevnom nivou svuda trenutno uneti odmah i retrogradno se nekada dođe do podataka, odnosno o tačnom broju umrlih. Tako, na primjer, mi smo u septembru prvo registrovali osmoro, da kažem ukupno osmoro laboratorijski potvrđenih, da bi evo ovih dana naknadno stigle prijave iz Kliničkog centra Niš za bolesnike koji su oboleli u septembru, lečili se u Kliničkom centru Nišu, u Nišu, a tri slučaja su preminula u oktobru, a oboleli su u septembru sa područja Pirota, grada Pirota.